Ovo dobro, oba su dobra. Samo očelca, oba su. Šibonja. Samo Sokol ima navijača, ajde Šibonja. Jednog aplauza za publiku, sigurno nagradimo oba bika i njihove vlasnike, Soko, Semira i Paši, Tabaka, eno i Paši tamo, živio Paša i Šibonja, Adisa, Sedića i Gare i Đanga. Ako ste još šta uparili, donesite ovdje do mene da najavim koje će borbe biti. Ovo sad se treba sutra ostaviti. Ko je drugi? I Nermin, Bliznović. Dobro. Dobro, Daja Selimović sa svojim i Nermin sa svojim bikom. Poslije ovog para. Okay.
Dobra i ova. Dobra borba, ovo. Ovo ti ljudi, ovo. Hajmo Šime! Hvala Šibonjo! Soko od Semira i Paše Tabaki, Šibonja, Adisa i Gare Sejdića. Sutra Irfane, dođi sutra. Thank you.
I Sokol iz Šibonja pokazuju da su dobri borci u areni. A možemo li mi nagraditi još jednim aplauzom, nagradimo i publiko, zaslužuju da čuju navijače Sokola. Tako navijajte djecu, a i Šibonja ima svoje navijače. Da vidimo će se vratiti, da vidimo će se vratiti Šibonja. Glavni sudija Dženan Lopo podigao ruku. Soko Osemira i Paši Tabak je bolji bio i pobjedio. Pozdrav, pozdrav za Tomu Dumančića. Jel se odmorio, pitaj ga Đeva. Pataju kokoći, poslao sam ih 30 kokoša, još ih pataju kako.